Uvijek nam je čast sa naših fakulteta Univerziteta u Tuzli pričati lijepe i pozitivne priče. Jedna takva priča nam dolazi sa Ekonomskog fakulteta. U pripremi je događaj pod nazivom Obrazovanje i turizam. Upravo o tome ćemo u nastavku. Naši gosti su Meldina Kokorović-Jukan, dekanica Ekonomskog fakulteta Univerziteta u Tuzli i profesor na Ekonomskom fakultetu Bahrija Umihanić. Dragi gosti, dobro vam jutro, dobro nam došli i hvala što ste sa nama ovoga jutra. Bolje vas našli. Dobro jutro vama i gledalacima Tuzlanskog kantona. Evo, u pripremi je važan događaj, reklo bi se. O čemu se zapravo radi? Evo, obrazovanje i turizam. Prije svega dozvolite mi da vas srdačno pozdravim i da pozdravim vaše gledatelje i slušatelje ispred malih ekrana i radio prijemnika. Nama je izuzetno zadovoljstvo što Ekonomski fakultet danas može da najavi jedan važan događaj koji se dešava sutra. Mi smo ga nazvali Skup obrazovanje i turizam, na kojem želimo širem auditorijumu poslati poruku da je Ekonomski fakultet spreman za podnošenje aplikacije za certificiranje svog studijskog programa Management u turizmu, certificiranje pri Svjetskoj turističkoj organizaciji za dobivanje prestižnog TEDQAL certifikata. S obzirom da je turizam djelatnost koja se razvija i koja bi u narednom periodu mogla biti okosnica ekonomskog razvoja naše kantona Bosne i Hercegovine u cjelini, smatrali smo da sa Ekonomskog fakulteta trebamo da pošaljemo poruku da smo mi aktivni učesnik u kreiranju ambijenta za razvoj u turizmu i upravo iz tog razloga ovaj događaj ima te elemente o kojima govorimo, o certificiranju, o razvoju studijskih programa na Ekonomskom fakultetu, ali i na Univerzitetu u Tuzli, i govorimo o strategiji razvoja turizma Tuzlanskog kantona, s obzirom da je Ekonomski fakultet bio nosioc izrade tog strateškog i možemo reći historijskog dokumenta, s obzirom da je Tuzlanski kanton prvi prepoznao važnost strateškog planiranja i u oblasti turizma, i ovo je prva strategija ovakve vrste koja se radi u Bosni i Hercegovini. Evo, da se nakratko vratimo na aplikaciju koju ste spomenuli, koju će ovaj Ekonomski fakultet podniti kod Svjetske turističke organizacije. Koji je zapravo njen značaj? Šta ona konkretno predstavlja? Vidite, TEDQAL certifikat je zlatni standard u obrazovanju. Studijski programi koji imaju TEDQAL certifikat su međunarodno priznati kao najbolji fakulteti, studijski programi iz oblasti turizma. U jugoistočnoj Evropi trenutno samo 5 fakulteta ima ovaj prestižni certifikat. Mi se zaista nadamo da će Ekonomski fakultet se pridružiti toj maloj grupi fakulteta i pohvaliti se tim certifikatom. Profesor, evo, koliko je važno da se profesori, ali i studenti angažuju u smislu unapređenja turizma? Resursa zaista imamo. Pa evo da kažem, turizam je dugo vremena bio nepravedno zapostavljen u Tuzlanskom kantonu. O njemu se govorilo jako puno, vi ste u medijima o tome puno više govorili nego što su vlade radile na razvoju turizma. Mi zapravo u Tuzlanskom kantonu imamo jako puno resursa u dijelu koji se odnose na prirodne resurse, ali i na kulturno nasljeđe u Tuzlanskog kantona, kao i u drugim područjima, znači, koje je vrlo važno, pa i u ljudskim resursima. Međutim, svi ti resursi su nekako ostali zapostavljeni, ostavili su atomizirani, tako da nismo razvijali organizacije koje su bile neophodne da bi se ti resursi približili potencijalnim potrošačima. Tako da mi, recimo, imamo vrlo malo putničkih agencija koje uglavnom se bave odvođenjem naših građana na druge turističke destinacije, a nemamo agencija koje bi se bavile turizmom na način da dovode turiste, bilo da su oni, znači, naši građani koji su privremeno otišli, napustili Bosnu i Hercegovinu, ali iz drugih dijelova Bosne i Hercegovine, ili da su to građani drugih država, jer turizam u svojim trendovima zapravo danas sve više i više jača. Ono što je važno za turizam jeste da kroz turističku ponudu i njenu valorizaciju
dobivaju se veoma veliki efekti u različitim privrednim djelatnostima, tako da bi bilo nepravedno turizam vezivati samo recimo za ponudu smještajnih kapaciteta ili ponudu određenog prirodnog resursa, nego ta ponuda nadilazi te mogućnosti, pa kada jedan turista dođe na određeni lokalitet, onda se njemu mogu prodati i usluge koje će obogatiti njegov sadržaj i koji će u pravom smislu riječi moći nakon odlaska kazati da sam imao turistički doživljaj u Tuzlanskom kantonu. Jasno. Dekanica, evo, Univerzitet u Tuzli ima dva studijska programa koji se bave obrazovanjem u turizmu. O kakvim programima se radi? Ekonomski fakultet Univerziteta u Tuzli i Prirodno-matematički fakultet su prije 5 godina pokrenuli dva studijska programa. Ekonomski fakultet je pokrenuo studijski program menadžment u turizmu gdje smo imali namjeru obrazovati mlade menadžere u turizmu, dok na Prirodno-matematičkom fakultetu pokrenut je studijski program turizmologije gdje se studenti koji završavaju takav studijski program više fokusiraju na razvoj turističke destinacija, malo na geografske karakteristike samog našeg područja. U ovih 5 godina na Ekonomskom fakultetu smo, pored ovog studijskog programa koji sam pomenula, koji se izvodi na prvom ciklusu studija i koncipiran je kao 3-godišnji, mi smo radi prohodnosti i radi unapređenja znanja naših studenata uspostavili novi studijski program 2. ciklusa studija, tako da naši studenti mogu nastaviti svoje obrazovanje na 2., a onda kasnije i na 3. ciklusu studija. Time smo mi praktično i zaokružili priču o razvoju studijskih programa na našem fakultetu i naravno surađujemo sa Prirodno-matematičkim fakultetom u razvoju oba studijska programa. Ja bih također istaknula i činjenicu da, s obzirom da smo mi integrisani univerzitet, mi koristimo resurse i drugih fakulteta, tako da u nastavnom procesu na studijskom programu menadžmentu turizmu participiraju i nastavnici sa Tehnološkog fakulteta, sa Medicinskog fakulteta, sa Edukacijsko-rehabilitacijskog fakulteta, sa Elektrotehničkog fakulteta, a sve sa ciljem da bismo obogatili studijski program i pružili studentima neophodna znanja koja su im sutra potrebna kada budu razvijali turizam u našoj zemlji. Profesore, koliko je važno postojanje ovakvih studijskih programa? Koliko je važno da imamo visoko obrazovane ljude koji će se baviti turizmom, koji će znati na koji način tačno razvijati ovu granu? Pa, važno je, i te kako je važno, ne samo na nivou visokog obrazovanja, nego i na nivou obrazovanja, strukovnog obrazovanja u srednjim školama i tehničkog obrazovanja u srednjim školama. Zbog činjenice da je nemoguće zamisliti praktično turizam bez ljudi, a nemoguće je zamisliti kvalitetnu turističku ponudu bez dobro educiranih ljudi. Nemoguće je zamisliti organizacije koje će u turizmu, znači privredna društva, agencije itd., koje će uspješno poslovati, a da ih ne vode menadžeri koji imaju potrebna znanja za upravljanje u takvim vrstama privrednih društava. Dakle, radi se o vrlo, vrlo specifičnim privrednim društvima i mi to najbolje vidimo i osjetimo kada odemo u određena mjesta, turistička mjesta izvan Bosne i Hercegovine, kada se suočimo sa profesionalcima u obavljanju njihovih poslova. Dugo vremena ovdje u Bosni i Hercegovini, pa i u Tuzlanskom kantonu, je vladalo mišljenje da svako ko želi može da bude konobar, da može da bude kuhar, može da bude radnik u ugostiteljstvu ili hotelijerstvu, ili može naprosto da bude turistički vodič uz jedan kratak kurs edukacije, znači o turizmu. Naravno, kao posljedica svega toga, mi imamo prilično nerazvijenu ponudu koja bi mogla biti dovoljno atraktivna da privuče turiste. Otuda će biti važno, dakle, da se kroz ovu strategiju razvoja turizma dodatno skrene pažnju na činjenicu, recimo, da mi u našem obrazovnom sistemu nemamo kuhara, uopće ne obrazujemo u našim srednjim školama, a isto tako
da evo ovo o čemu naša uvažena dekanica govori, da se skrene pažnja na mogućnosti, odnosno na prednosti studentima ukoliko se žele obrazovati u području turizma, jer turizam zapravo i nije djelatnost, nego je ona jedna široka oblast koja omogućava mladim ljudima da svoje aktivnosti nastave ovdje u Tuzlanskom kantonu, što bi nam bilo posebno važno, ali isto tako im otvara perspektivu da se nastave raditi u jednoj vrlo propulzivnoj djelatnosti koja osigurava bolje plaćena radna mjesta, koja osigurava kvalitetnija radna mjesta i na kraju koja je približava da budu građani svijeta kroz svakodnevne njihove poslovne aktivnosti, što je itekako važno za lični razvoj svakog pojedinca. Svakako, dekanice, evo važno je da najavimo i panel diskusiju na temu strategija razvoja Tuzlanskog kantona, o čemu se zapravo radi, kada će biti organizovana, ko su učesnici. Ekonomski fakultet je početkom ove godine potpisao strateško partnerstvo sa Ministarstvom trgovine, turizma i saobraćaja Tuzlanskog kantona, kojim smo se obavezali da ćemo za potrebe ovog ministarstva izraditi strategiju razvoja turizma Tuzlanskog kantona. Taj dokument je u završnoj fazi i cijenili smo da u kontekstu ovih lijepih dešavanja na Ekonomskom fakultetu trebamo organizirati panel koji se tiče izrade strategije razvoja turizma i uloge obrazovnih institucija. U ovom panelu će učestvovati naši prijatelji fakultete i ljudi koji su učestvovali u izradi strategije razvoja turizma. Jedan od učesnika je upravo i profesor Bahrio Mihanić, koji je bio voditelj ovog tima i on može više detalja reći o samoj strategiji. Mislimo da ćemo sa ovog panela poslati poruku o važnosti turizma, poslati poruku o važnosti obrazovnih institucija, posebno visokoškolskih institucija, jer treba imati u vidu činjenicu da prema posljednjim istraživanjima koje je proveo USAID projekat održivi razvoj turizma u Bosni i Hercegovini, u našoj zemlji će do 2027. godine nedostajati preko 8.000 ljudi iz oblasti turizma. Dakle, u tih 8.000 negdje oko 1.000 zaposlenika će nedostajati sa visokom stručnom spremom. Tako da to su podaci koji dovoljno govore u prilog činjenici koliko je važno razvijati studijske programe i nuditi studijske programe na visokoškolskim ustanovama iz oblasti turizma. Svakako. Profesor, evo šta jedna strategija razvoja turizma mora i treba da sadrži? Kada je u pitanju evo strategija Tuzlanskog kantona, šta ona sadrži? Kad se tiče strategije razvoja turizma Tuzlanskog kantona, ovdje se radi o sektorskoj strategiji, pošto Tuzlanski kanton ima izrađenu i usvojenu strategiju razvoja Tuzlanskog kantona za period 2021-2027. godina. Ovo je prva sektorska strategija na nivou Tuzlanskog kantona koja se izrađuje i prva ikada rađena strategija razvoja turizma Tuzlanskog kantona. Ona sadrži sve ono što je zapravo propisano zakonom o razvojnom planiranju i uredbama o izradi strateških dokumenata na nivou Federacije Bosne i Hercegovine, a prije svega sadrži analizu stanja, znači gdje je procijenjeno stanje razvoja turizma u četiri oblasti. Procijenjeno stanje razvoja turizma u oblasti turističkog proizvoda, u oblasti turističke infrastrukture, u oblasti menadžmenta i marketinga i u oblasti ljudskih potencijala. Nakon toga, nakon procjene stanja, definisani su strateški pravci i definisana je vizija razvoja Tuzlanskog kantona, a nakon svega toga određeni su i strateški ciljevi. Tako da smo definirali dva strateška cilja. Prvi strateški cilj se odnosi na održivi turizam u Tuzlanskom kantonu i on je direktnije vezan za strategiju razvoja Tuzlanskog kantona. Sadrži ukupno dva prioriteta i četiri mjere kojima se žele operacionalizirati prioriteti i dostići indikatori strateškog cilja. Drugi strateški cilj odnosi se na htijenje za razvoj konkurentnog turizma u Tuzlanskom kantonu. U tom kontekstu su također predviđena dva prioriteta i pet mjera. Tako da je kroz ovih devet mjera zapravo prepoznata
potreba razvoja turizma u već nabrojene 4 područja, a isto tako imali smo i ovdje moram zaista pohvaliti susretljivost ministra trgovine, turizma i saobraćaja Tuzlanskog kantona, gospodina Šakića, i premijera vlade Tuzlanskog kantona Alagića, koji su evo u čitavom ovom procesu ne samo odobravali, već i aktivno sudjelovali i isto tako prihvatili činjenicu da projekcija financijskih sredstava za razvoj turizma u narednim godinama od 23. godine do 27. godine, znači za naredno petogodišnje razdoblje, se osigura iz budžeta Tuzlanskog kantona iznos od 27 miliona maraka u ovom petogodišnjem periodu. Već u 23. godini prema postignutim dogovorima trebalo bi biti alocirano na razvoj turizma 4 miliona maraka iz Tuzlanskog kantona. Isto tako, pored ovih 27 miliona, planira se ulaganje jedinica lokalne samouprave, općina i gradova, ali i privlačenje sredstava drugih donatora u iznosu od oko 21 milion. Tako da bi za potrebe ulaganja u turizma u narednom periodu trebalo, ako se sve realizira, biti uloženo 48 miliona. Vjerujemo da bi nakon ovog ulaganja i nakon ovog ciljanog ulaganja u područje turističkog proizvoda, kreiranje turističkih manifestacija koje bi bile kantonalnog nivoa tipa ljeto u Tuzli, u TK Odmaraj, ili tipa zima u Tuzli, znači ili stazama na bosanskih vladara, bili neki projekti koji bi trebali biti prepoznatljivi, koji bi integrirali turističku ponudu svih jedinica lokalne samouprave, te na takav način omogućili općinama i gradovima da stvore organizacije za upravljanje turizmom na nivou jedinica lokalne samouprave, a opet turističkoj zajednici Tuzlanskog kantona da to sve lijepo integrira, te na takav način, evo, ako bude sve onako kako smo mi u procesu izrade strategije, koja je svakako bila participativnog pristupa, na način da nakon izrade, recimo analize stanja, javnost imala uvid u to stanje, imala mogućnost komentiranja. Ovih dana se završava nacrt samog dokumenta i ponovo će nacrt dokumenta biti izložen na javnim konsultacijama putem kantonalnog ministarstva trgovine, turizma i saobraćaja na njihovoj web stranici i svaki građanin Tuzlanskog kantona imat će mogućnost, naravno ako želi, da pogleda taj dokument, da kroz svoje komentare da pomogne da se unaprijedi sadržaj tog dokumenta ili da skrene pažnju da određeni elementi koji su predviđeni tim dokumentom su možda preambiciozno postavljeni ili možda nisu dovoljno prepoznati kao važni, a možda su neki koji za važni elementi za postavljeni. Evo to da evo i poziv građanima Tuzlanskog kantona da nakon što Ministarstvo trgovine, turizma i saobraćaja postavi ovaj dokument na njihovu web stranicu, da se aktivno uključe u javne konsultacije i na takav način daju doprinos, jer valjda i vjerujem da je tako. Nam je svima stalo da dođemo do dokumenta koji će zaista ministarstvu i vladi Tuzlanskog kantona, turističkoj zajednici Tuzlanskog kantona, turističkim zajednicama gradova i općina i svim sudionicima koji aktivno sudjeluju u unapređenju i razvoju turizma biti jedan vrlo, vrlo koristan alat i na kraju obvezujući alat kroz njihove trogodišnje i godišnje planove rada. Svakako, evo, jako je važno da postoji tako dobra saradnja između struke, to jeste vas, i sa druge strane vlasti. I važna je poruka koju ste na početku našeg razgovora rekli, da imamo turističke agencije koje odvode naše građane u druge zemlje, ali da trebamo još dosta raditi na tome da dovodimo turiste u našu zemlju. Mislim da je to i poruka ovog našeg gostovanja, koliko šire treba da razmišljamo kada je u pitanju razvoj turizma. Meni je još preostalo samo da vam se zahvalim na ovako lijepom razgovoru i da vam zažalim sreću u daljem radu. Hvala i vama i hvala vam što ste nam dali priliku da govorimo ovdje ispred Ekonomskog fakulteta, ali evo ispred svih onih kojima je stalo do razvoja turizma u Tuzlanskom kantonu.
Ja bih također iskoristila priliku da se zahvalim našim pokroviteljima sutrašnjeg događaja. To su USAID Turizam, Ministarstvo trgovine, turizma i saobraćaja Tuzlanskog kantona i BH Telekom. I također iskoristila bih priliku da pozovem sve pojedinci i privredne subjekte iz oblasti turizma i šire da nam se sutra pridruže na Ekonomskom fakultetu. Događaj obrazovanje i turizam počinje u 10 sati u našem NLB amfiteatru. Hvala lijepo još jednom. Hvala vama.